lokalni mediji su zapravo osnov informisanja, osnov medija, osnov novinarstva. Naročito su važni mediji zajednice koji se bave pojedinačnim specifičnim temama i ja mogu recimo da govorim iz ugla portala AgroSmart koji se bavi poljoprivredom. Možda u početku nisam ni shvatala važnost te teme dok zaista nisam ušla ozbiljnije u taj posao i dok zaista se nisam počela obraćati ciljanoj publici, pogotovo mladim poljoprivrednicima. Shvatila sam da oni prosto žude za informacijama koje su namijenjene isključivo njima i koje su specifične za neke njihove potrebe interesovanja u smislu apliciranja na konkurse, u smislu agrotehničkih mjera koje treba da preduzmu, u smislu praćenja možda dešavanja na evropskom nivou i zajedničke evropske poljoprivredne politike. To su teme koje su im izuzetno važne.